Na konferenciji za novinare Milan Dopuđa, šef poslaničke grupe Ujedinjenih regiona Srbije u lokalnom parlamentu, uputio je poziv odborničke grupe ove partijske grupacije aktuelnoj skupštinskoj većini da se i oni uključe u aktivnosti oko izrade budžeta. Vama je poznato da je samo po osnovu tog zakona, promene zakona o finansiranju lokalnih samouprava koji su isposlovali poslanici Ujedinjenih regiona Srbije u Republičkom parlamentu, gradska kasa bogatija za nekih 563 miliona dinara svake godine. Spremni smo u ovom trenutku da uključimo sve svoje stručne kapacitete i da pomognemo u kreiranju budžeta za 2013. godinu, kao što nas je gradonačelnica više puta i pozvala. Podsjetit ću vas da je ostalo svega mesec dana do krajnjeg roka za izglasavanje budžeta u lokalnom parlamentu. Mi apelujemo na ovaj način na gradsku upravu da bude odgovorna u pripremi tog najvažnijeg dokumenta, finansijskog dokumenta na nivou grada, i da što pre počne sa pripremama i, kažem još jednom, mi smo spremni da pomognemo u tome. Odbornik URS-a u Skupštini grada, Goro Ređić, istakao je da odbornici ove stranke ne žele da budu dopadljivi, već odgovorni pred građanima koji su ih birali. Motivisani našim, da kažemo, jednim odgovornim odnosom, evo i na ovaj način iniciramo, dakle, predstavnike vlasti da angažuju sve potencijale, stručne, kadrovske, sve kolike ovoga grada, da bi u ovim teškim kriznim vremenima mogli da se na najbolji način odredimo prema budžetu, prema financijama koje istinski određuju sudbinu sve kolikog života u gradu Smederevu za narednu 2013. godinu. Ako dobijemo, dakle, gotov budžet, gotov tekst, samo 7 dana pre nego što on treba da se donese, onda je to puko poštovanje poslovnika Skupštine grada Smedereva, a nije suštinski pristup ili prilaz u rešavanju svega onoga što bi budžet učinilo kvalitetnije. Na pitanje novinara, zbog čega ranije nisu izrazili javno svoju spremnost za aktivno učešće u kreiranju gradskog budžeta, šef poslaničke grupe URS-a Milan Dopuđa je odgovorio. Izuzev deklarativnog poziva sa skupštinske govornice, nikakvih daljih aktivnosti nije bilo i mi smo na ovaj način pokrenuli ovu inicijativu i pokrenuli ovo pitanje. Naravno, još jednom apelujem na gradsku vlast da što pre, ukoliko već nije uzela da radi na tom dokumentu, kao što je kolega Goran Ređić pomenuo, to je pitanje odgovornosti prema gradu i prema građanima koji ovde žive.